Kompanija GIM potencijalno je oštetila proizvođača PPT namenska iz Trstenika za 1,6 miliona dolara jer je prodavala oružje u inostranstvu po ceni većoj od ugovorene, a razliku, suprotno zakonu, nije isplatila namenskoj, sledi iz izveštaja Državne revizorske institucije, prenosi Nova ekonomija. U izveštaju o reviziji poslovanja namenske objavljenom 31. decembra 2019. utvrđeno je da je kompanija GIM prodavala oružje ove trsteničke firme po cenama većim od cena iz komisionog ugovora, a tu razliku u prihodu nije isplatila proizvođaču. Kako je naveo revizor, prema zakonu o obligacionim odnosima, komisionar GIM je bio dužan da položi račun namenskoj kao komitentu i da preda sve što je primio po osnovu izvršenog posla za njegov račun. Balkanska istraživačka mreža BIRN objavila je 2018. i 2019. godine više istraživanja koja pokazuju da je kompanija GIM povezana sa ocem ministra policije Srbije Brankom Stefanovićem i da je bila povlašćena pri kupovini naoružanja od fabrike Krušik u odnosu na državno preduzeće Jugoimport SDPR. Dokument koji dokazuje vezu oca Nebojše Stefanovića sa GIM-om novinarima je prosledio uzbunjivač iz Krušika Aleksandar Obradović, koji je zbog toga bio uhapšen 18. septembra 2019. i najpre odveden u zatvor u Beogradu, a onda vraćen u kućni pritvor koji mu je ukinut 18. decembra. Nova ekonomija poslala je pitanja GIM-u i namensku iz Trstenika u vezi izveštaja državnog revizora, ali njihov odgovor nije stigao do objavljivanja teksta. Inače, svi komisionari, osim GIM-a, dostavili su dokumentaciju iz koje se vidi da su fakturisane cene proizvoda prodatih inostranom kupcu identične cenama u fakturama koje je PPT namenska ispostavila komisionarima. Trstenička fabrika proizvodi vojni i civilni program, a vojni program obuhvata proizvodnju minobacača, ručnih bacača granata, vojnih vozila Miloš, Bofors i sl., remont komponenti za avione G4 i Orao, delova za vojna vozila, izradu stajnih trapova i delova za avione i drugo.